Na preskonferenciji Policijske uprave Trebinje stanje bezbjednosti na području ove policijske uprave za mjesec april ocijenjeno je zadovoljavajućim. Načelnik Policijske uprave Trebinje Siniša Laketa izjavio da će policijski službenici u narednom periodu pojačano obavljati aktivnosti jer slijede maturantske svečanosti i koncert Aca Pejovića povodom otvaranja ljetne turističke sezone. Stanje bezbjednosti na području koje operativno pokriva Policijska uprava Trebinje u aprilu je zadovoljavajuće, ocijenio je Siniša Laketa, načelnik ove uprave. On je istakao da se u narednom periodu očekuju velike gužve u gradu, pa će policijski službenici pojačano obavljati aktivnosti. Turistička sezona polako počinje. Maturske svečanosti u ovoj sedmici, najviše za predstojeći vikend. Dosta je više gužve u gradu, bilo da govorimo o pješacima ili da govorimo o vozilima. Također, očevidci smo da se u gradu Trebinju i gradi kružni tok koji dodatno usložnjava situaciju saobraćaju za one koji turistički prolaze. Zbog toga bih htio da uputim apel svim građanima i učesnicima u saobraćaju da poštuju zakonske propise i da se pridržavaju vertikalne, horizontalne signalizacije i znakova koje daju policijski službenici na putu. U toku i, kako smo informisani, koncert Ace Pejovića, da se očekuje veliki broj prema procjeni gradske uprave Trebinja, a i prema procjeni policijske stanice Trebinje, veliki broj pristup građana koji će ispratiti otvaranje turističke sezone, pa shodno i tome upućujemo na i tu apel na sve građane da vode računa o naročito konzumaciji alkohola i startovanje, odnosno sjedanje u putničke automobile ili neke druge vrste automobila prilikom učestvovanja u saobraćaju. Miodrag Janković, načelnik sektora policijske uprave, podsjetio je na statistiku saobraćaja u prošlom mjesecu, dok je o stanju kriminaliteta govorio Ljubomir Supić, načelnik sektora kriminalističke policije. Za mjesec april 2024. godine u ovom periodu dogodile se 31 saobraćajna nezgoda. Više za 5 saobraćajnih nezgoda u odnosu na 26 saobraćajnih nezgoda iz aprila mjeseca prethodne godine. Ni u ovom, ni u uporednom periodu nisu evidentirane saobraćajne nezgode sa poginulim licima. Od ukupnog broja, jedna saobraćajna nezgoda je za posljedicu imala jedno teže povrijeđeno lice, što je manje za 3 saobraćajne nezgode. 4 saobraćajne nezgode su za posljedicu imale lakše povrijeđeno lice, dok je 26 saobraćajnih nezgoda za posljedicu imalo manju materijalnu štetu na vozilima. Ukupno su evidentirana 1290 prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, a u posmatranom periodu iz saobraćaja je isključeno 105 vozača, od kojih 84 zbog upravljanja pod uticajem alkohola, jedno zbog upravljanja pod uticajem opojnih droga, a zbog vožnje prije sticanja prava na upravljanje 12 vozača. Policijska uprava Trebinje u aprilu 24. godine evidentirala 14 krivičnih dijela, što je manje za 36,4% krivičnih dijela, od kojih se na opšti kriminalitet odnosi 11 krivičnih dijela, što je manje za 47,6%, na privredni kriminalitet 2 krivična dijela i na bezbjednost javnog saobraćaja 1 krivično dijelo. Nadležnim tužilaštvima podneseno je 10 izveštaja protiv 16 lica, a od ukupnog broja krivičnih dijela 11 su bila po poznatom izvršiocu, dok su 3 krivična dijela bila po nepoznatom izvršiocu, i sva 3 krivična dijela su dokumentovana. U aprilu 2024. godine evidentirano je 20 slučajeva narušavanja javnog reda i mira, za koje je prijavljeno 26 lica. Nisu zabilježena narušavanja sa 5 i više izvršilaca, zaključio je Laketa.